Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi pratite Globus, informativnu emisiju Televizije Plus. Na samom početku slušamo vesti koje su obeležile današnji dan. 1. maj u Kruševcu biće obeležen na svečan, skroman i dostojanstvene načine, najavljuju iz Veća Saveza samostalnih sindikata. Oprez za vozače zbog očekivanih padavina i mogućih odrona. U toku upisu predškolski pripremni program. Sportske igre mladih održane u Ćićevcu. Utorak tokom dana sunčano i toplije nego u ponedeljak, maksimalna dnevna temperatura 19 stepeni. Posle dve godine pauze, usled pandemije zarazne bolesti COVID-19, međunarodni praznik rada 1. maj biće obeležen na svečan, skroman i dostojanstven način, najavio je predsjednik Veća Saveza samostalnog sindikata za opštine Ćićevac, Varvarin, Brus i grad Kruševac, Saša Nešić. Svečanog obeležavanja međunarodnog praznika rada 1. maja nije bilo zbog preporuka suzbijanja pandemije kriznog štaba Vlade Republike Srbije. Sada su se stvorili uslovi da se skromno, ali dostojanstveno obeleži ovaj radnički dan. Sekretarijat Veća sindikata radi i pruža adekvatna rešenja za radnike, rekao je predsjednik Veća sindikata Saša Nešić. Članovima, znači, zna se, naša stručna služba je dostupna svakog dana, bez obzira da su članovi sindikata ili, znači, za sve radnike grada Kruševca, naša stručna služba je uvek otvorena. Uranak je, znači, tradicionalno, znači, za građane Kruševca. Isto će biti klasično, ono, u 7 sati će biti gore kod pomenika 1. maju. Znači, kretaće se organizovano ispred doma sindikata, mislim, 6:30 će biti, kretaće se prema Bagdali. Znači, gore je poziv otvoren za sve građane Kruševca. Ja sam pokušao da vratim neku staru tradiciju sa nekim onim tradicionalnom značkom i šta još, bit će još nekih. Aktuelna globalna situacija koju je izazvao rat u Ukrajini preliva se i na našu državu. Cene skaču, a minimalac je dogovoren prošle godine kada je situacija bila kudi kamo lagodnija, rekao je Nešić i dodao. Imamo neku inicijativu na nivou Saveza da pokušamo da podignemo ovu minimalnu cenu rada, pošto je ona pregovarana prošle godine u neko vreme, jul ili avgust, tako da su se dosta stvari izdogađali umeđu vremenu, rast cene je otišao na gore, tako da sad ta minimalna potrošačka korpa je, znači, ispod svakog minimuma i sindikat uopšte nije zadovoljan trenutno ovom cenom rada koja je od 35.000 dinara. Očekivanja samostalnog sindikata o eventualnim ponovljenim pregovorima minimalaca. Podnet je već zahtev da se krenu neke pregovore, da pokušamo u toku tekuće godine da povećamo tu minimalnu cenu rada, ali sad smo imali smo, znači, predsjedničke izbore, imali smo parlamentarne izbore, tako dok se sve te neke institucije ne formiraju, nećemo moći da razgovaramo što se toga tiče. Nadamo se vrlo brzo formiranju vlade i da vidimo koje će to resorno ministarstvo da bude zaduženo da odradimo i to. Iskreno se nadam u drugoj polovini godine da bude neko povećanje minimalne cene rada. Tako je predsjednik nešto najavio Saveza. Vidjet ćemo koliko imamo interesovanja za tu stvar. Rad na poboljšanju uslova za rad i cene rada uvek će biti prioritet aktivnosti samostalnog sindikata u Kruševcu, zaključio je Nešić. Zbog moguće slabe kiše i snega u višim planinskim predelima, vozačima se savjetuje veći oprez i držanje odstojanja, ovakve vremenske prilike izazivaju i opasnost od odrona. S obzirom da nam se bliže uskršnji i prvomajski praznici, samim tim se na putevima očekuju i veće gužve, te je neophodno dodatno strpljenje, ali i opreznost u vožnji. Treba obratiti pažnju da ako idemo na neki dalji put, prilagodimo vozilo za taj put, odnosno da izvršimo neke male provere, ono što je najbitnije za bezbedne uslove u vožnji, tako da to je to, pripremimo naše vozilo. Ako imamo vremena ili imamo nekog prijatelja da to vozilo pregleda neko od mehaničara i jednostavno da se pripremimo i krenemo na vreme. U tim situacijama je najbitnije naoružati se strpljenjem, jer tada je pojačan intenzitet saobraćaja na svim pravcima, pogotovo na
pravcima izlaska iz Beograda i nadam se da će i ove godine biti i prema graničnim prelazima, s obzirom da je ova priča sa koronom malo zaustavljena. Tako da jednostavno najbitnije je naoružati se sa strpljenjem i krenuti na vreme. Ne žuriti, polako, sa određenim rastojanjem i neće biti problema. Od 1. aprila prestala je zakonska obaveza korišćenja zimskih guma na automobilima, koja je trajala od 1. novembra, tako da vozači mogu da montiraju letnje pneumatike. Ova zamena guma nije obavezna, ali praktični testovi su pokazali da je to sasvim razumna odluka. Prvi razlog je i najbitniji, što na taj način sprečavamo, odnosno smanjujemo rizik od štetnih događaja, odnosno od udesa, zato što, recimo, trag kočenja pri brzini od 100 km sa zimskim gumama je 48,9 metara. Sa letnjim gumama je to nekih 9 metara manje, odnosno 39,6%, to je maltene 20% a znamo 9 metara može u nekom trenutku značiti i nečiji život. Tako da je to jedna od najbitnijih preporuka. Druga stvar, letnje gume su pravljene od nekih smeša koje je drugačije pri ganjanju asfaltu, stvaraju manje buke, kako unutra vozila, tako i van vozila, smanjuju potrošnju goriva od 3 do 10% u odnosu na zimske pneumatike, a i ono što naši ljudi treba da znaju, a to je da zamenom letnjih pneumatika, odnosno stavljanjem letnjih pneumatika zamene za zimske, je da time produžavamo vek zimskih pneumaticima. Ukoliko se nastavi upotreba zimskih guma tokom leta, može se ugroziti i bezbednost, jer te gume u svom sastavu imaju veću količinu silikona, pa se na usijanom putu opuštaju, stvaraju veći otpor, veću buku i povećavaju potrošnju goriva, a neretko dolazi i do njihovog deformisanja. Krajem prošlog meseca, odnosno do 28. marta, predškolska ustanova Nata Veljković otpočela je sa upisom dece u predškolski program za školsku 2022-2023. godinu. U obavezni pripremni predškolski program ovog septembra biće upisani mališani rođeni u periodu od 1. marta 2016. do 28. februara 2017. godine, a roditelji ili zakonski zastupnici prijavu mogu podneti lično ili elektronskim putem. Za sada imamo oko 100 podnetih zahteva, što preko e-uprave, preko aplikacije e-vrtići, što putem neposrednog dolaska roditelja do vrtića, odnosno do grupe na seoskom području. Ove godine upisujemo decu koje su rođene u periodu od 1. marta 2016. godine do 28. februara 2017. godine i sam upis, odnosno podnošenje zahteva za prijem deteta u vrtić, kako na gradskom, tako na seoskom području, traje do kraja maja. Ono što je veoma važno da istaknemo jeste da teče upis i dece u sam program koje su već u vrtiću, koje pohađaju celodnevni ili poludnevni oblik rada. To mi obavljamo po službenoj dužnosti, dakle, vaspitači grupa su već proslediti roditeljima pripremljene formulare i nije neophodno da roditelji na poseban način, odnosno da se obraćaju ustanovi posebnim zahtevom. Sve ovo o čemu sam ja govorila odnosi se na roditelje dece koje su stasala za pohađanje obaveznog programa, čija deca trenutno ne pohađaju predškolsku ustanovu. Pojedina naseljena mesta već su dostavila dokumentaciju za upis dece u predškolske grupe, a reč je o roditeljima koji su se odazvali na prvi poziv predškolske ustanove Nata Veljković, te su neke grupe već formirane, kažu iz ove obrazovne ustanove. Za one koji to još nisu uradili, rok za podnošenje prijave je do kraja maja. Svečanom akademijom u Kruševačkom pozorištu osnovna škola Dositej Obradović proslavila je 69 godina rada i postojanja. Dositej je ime,
Osnovna škola Dositej Obradović počela je da radi 1952. godine kao treća osmoljetka i to u zgradi današnjeg Narodnog muzeja, a na današnjoj lokaciji od školske 62. 63. godine, kaže direktor ove obrazovno-vaspitne ustanove Borislav Radulac i dodaje da i pored COVID-19 i izmenjenog režima nastave očekuje da i ova, baš kao i prethodne, bude uspešna za male maturante. Dosta napora smo to prevazišli, tako da se nije drastično osetilo rad. Uspevali smo da na sve moguće načine, da tako kažem, da organizujemo rad, tako da smo održali kvalitet kao i ranijih godina. A inače, važimo za dobru, uspešnu školu. Svih ovih godina beležimo zaista dobre rezultate i mogu reći da preko 80% naših osmaka upisuju prvu željenu školu. Tako da to govori naravno o kvalitetu rada u našoj školi. Ni ove godine nisu izostale uvek aktuelne investicije. Ove godine smo dobili od 12 miliona dinara za 12 učionica za podove, tako da je to jedna od krupnih investicija. Prošle i preprošle godine imali smo sređivanje fiskulturne sale kompletu, tako da svake godine nešto kapitalno se odradi, tako da je to tako. Svečanoj akademiji prethodila su sportska takmičenja organizovana tokom cele prethodne nedelje, kao i likovni i literalni konkurs o radu i životu Dositeja Obradovića. I samo još da dodamo da Osnovnu školu Dositej Obradović u Kruševcu trenutno pohađa 850 učenika raspodeljenih u 34 odeljenja, a kolektiv broji 80 zaposlenih. Tokom protekle godine SOS telefonu Udruženja žena Peščanik javilo se 68 žena, gde je najveći broj korisnica, njih 24, prijavilo je psihološko, a kombinovano psihološko i fizičko nasilje njih 15. Ukupan broj korisnica usluga SOS telefona Udruženja žena Peščanik za podršku ženama sa iskustvom nasilja u porodici tokom 2021. bio je 69, i to 58 žena koje su se javile prvi put i 10 žena koje su i ranije koristile uslugu. Broj primljenih poziva na SOS telefonu bio je 186, što statistički znači da je svaka korisnica u proseku zvala 3 puta. Udruženje beleži 27 dolazak u prostor SOS telefona na individualne razgovore koji se prethodno zakazuju. U 20 slučajeva korisnicama je bila potrebna pravna pomoć i podrška. Najveći broj žena, njih 30, je iz Kruševca, a u seoskim naseljima živi 20 korisnica SOS podrške. Njih 18 kazalo je da živi u nekom od susednih gradova. Kada je reč o vrsti nasilja, najveći broj korisnica, njih 24, prijavilo je psihološko i kombinovano psihološko i fizičko nasilje, njih 15. Nešto manje od polovine ukupnog broja korisnica kazalo je da se obratilo nekoj od institucija za podršku, a samo 4 su izrazile zadovoljstvo reakcijom postupajućih službenika. SOS telefon Udruženja žena Peščanik je inače osnovan februara 2009. godine i do sada je organizacija evidentirala oko 1000 žena koje su se obratile za podršku ili oko 80 na godišnjem nivou. Broj SOS telefona Udruženja žena Peščanik je 066 006 606, a radno vreme od 12 do 18 časova radnim danima i od 11 do 15 subotom. Regionalni rukometni turnir sportskih igara mladih održan je u nedelju u sportskoj hali u Ćićevcu uz učešće mladih sportista iz cele Srbije. Karavan sportskih igara mladih bio je u nedelju u Ćićevcu, gde je održan treći regionalni turnir u rukometu. Prethodna dva su održana u Požarevcu i Mionici, a utiske sa trećeg turnira preneo nam je direktor sportskih igara mladih Dalibor Ristić. A ovaj turnir sadržava u Ćićevcu i pokriva teritoriju istočne i južne Srbije. Znači, ovdje su došle ekipe iz Niša, Bora, Ćuprije, Svilajnca, Jagodnje, Čačka, Kraljeva i Ćićevca. Moja prvenstvena želja je bila da promovišemo rukometu manjim sredinama, tako reći. I ja sam donio odluku da bude to Ćićevac. I mislim da sam donio da je odluka bila prava, ovoliki broj dece koji će se takmičiti u ovom sportu danas u Ćićevcu.
Turnir je okupio mnogo mladih sportista iz cele Srbije koji su se nadmetali tokom celog dana gde su najbolje ostvarili plasman na državno finale koje je planirano da se organizuje na Zlatiboru. Turnir je pratio i selektor kadetske reprezentacije Srbije Zoran Barbulović ispred Rukometnog saveza Srbije. Kao što to vidimo danas u Ćićevcu, jasno je da je ovaj kvalitet dece i ovaj broj dece koji je ovde prisutan da uliva veliku nadu i veliko poverenje u naš rukomet i da i od ove dece ovde, koja su je naravno i ostala deca koja danas učestvuju širom Srbije u ovoj manifestaciji, pružit će našem rukometu za nekoliko godina nešto što je prava stvar. Karavan radosti i prijateljstva počinje 7. maja u Ćupriji, nakon čega će sportske igre biti organizovane na teritoriji cele Srbije. Igre u Kruševcu su planirane za 23. maj, kada će mladi sportisti iz Kruševca i okoline moći da uživaju u takmičenju i druženju. U nastavku slušamo kako nas vreme očekuje narednih par dana. U utorak ujutru slab prizemni mraz, a tokom dana sunčano i toplije nego u ponedeljak. Vetar slab istočni i severoistočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura -1, a maksimalna dnevna do 19 stepeni. U sredu nakon hladnog jutra i ređe pojave slabog mraza, tokom dana pretežno sunčano i još malo toplije nego utorak. Vetar slab istočni i severoistočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura kreteće se u intervalu od -1 do 8, a maksimalna dnevna od 19 do 23 stepena. U četvrtak sunčano i još toplije uz maksimalnu temperaturu do 25 stepeni u većini predela. U petak toplo, ali popodne na severu Srbije na oblačenje, postepeni pad temperature uz malu šansu za kišu krajem dana. Za vikend hladnije uz moguće malo kiše. Bio je ovo Prvi Globus. Budite se nama i u 19 sati. Hvala na pažnji i prijatno.